Protekla tri dana su karakterizirali istrajni razgovori sa predstavnicima sindikalnih organizacija u svim institucijama koje imaju karakteristiku javnih preduzeća, javnih ustanova, egzistiraju na prostoru Unsko-sanskog kantona. I cilj je bio da realiziramo ono što su nam naložili poslanici Skupštine Unsko-sanskog kantona i ono što mi sami kao predstavnici vlade znamo da moramo obavljati kontinuirane razgovore sa predstavnicima sindikalnih institucija da bismo dobacili, da tako kažem, do svih onih uposlenika koji ili jesu ili nisu članima sindikata. Mi smo saslušali čitav niz njihovih ideja, razmišljanja, stavova, zaključaka, zaključili da su i u protekloj godini nepotrebno organizirani štrajkovi jer smo maksimum tih obaveza ispunili i moram kazati da je jako teško sve one propuste koji su rađeni dug vremenski period, praktično od rata pa na ovamo, otkloniti za kratki vremenski period. Mi smo u tom smislu, evo za nepunih 12 mjeseci koliko traje ova vlada, uspjeli i uspjećemo sa 31. januarom tekuće godine isplatiti 13 plata svim budžetskim korisnicima. I u tom smislu morali smo upriličiti ove sastanke, još će tih razgovora biti, predložili smo sindikatima da osnovica za obračun plaće za period januar, februar, mart 2016. godine bude ista kao i protekle i da topli obrok bude u iznosu od 8 konvertibilnih maraka. Imajući u vidu da smo to definirali kroz razgovor, uputili smo to u pismenoj formi i ostavili jedan vremenski rok da nam se očituju da možemo taj prvi kvartal, da tako kažem, savladati bez bilo kakvih turbulencija. Inače, vlada se trudi da održi jedan kvalitetan kontinuitet, to mora svako razumjeti i vidi se to na kraju kraja. Ja sam rekao i tamo prije nekih 12 mjeseci, nemojte nas mjeriti po onome što kažemo, nego po onome što uradimo. 13 plata skoro smo isplatili, zaključno sa 31. rekao sam ove mjesece ove godine, to će biti okončano. Ostale obaveze koje nemaju karakter plaća su malo složenijeg karaktera i to ćemo stizati, podmiriti. Međutim, svi moraju znati, građani Unsko-sanskog kantona, članovi, ne članovi sindikata i tako dalje, da nije ovo vlada sindikata. Imamo mi kao kanton, kao vlada i obaveza prema drugim kategorijama, prema zdravstvu, prema socijali, prema radnicima drugih kategorija i pogrešna su tumačenja da smo mi određena kreditna sredstva angažirana prošle godine od 16,5 plus 7 miliona KM. S ponosom kažem da smo vratili ovih 7 miliona sa 31.12. protekle godine, da smo ih angažirali samo da bi podmirili dugovanja prema uposlenicima u organu uprave. Ne, to je pogrešna percepcija i nas jedino može ocjenjivati Skupština u tom smislu koja je i dala zeleno svjetlo da se taj i ti krediti angažiraju. Hvala.